U Goraždu je obilježena 78. godišnjica oslobođenja ovoga grada u Drugom svjetskom ratu. Dan oslobođenja važan je za stanovnike grada na Drini, jer je ulaskom partizanskih jedinica u januaru 1942. godine u Goraždu prekinut masovni pokolj muslimana, ali i pripadnika drugih naroda koji se nisu slagali sa politikom saradnje sa fašistima. Masovna ubistva koja su organizirali pripadnici četničkih odreda trajala su od novembra 1941. pa sve do januara 1942. godine. Procjenjuje se da je u tom periodu na prostoru Foče, Višegrada i Goražda ubijeno više od 7000 civila, uglavnom muslimana. Najveći zločini desili su se na glavnom gradskom mostu, na kojem je danas upriličena i centralna manifestacija Dan sjećanja. Da na ovim prostorima su uvijek ispaštali civili. Civili koji su ovom našom plemenitom, lijepom Drinom tražili svoje utočište. Iz gradske uprave koja i organizira Dan sjećanja posebno naglašavaju zasluge boraca Narodno-oslobodilačkog rata koji su oslobađanjem Goražda spasili hiljade života ovdašnjih stanovnika. Zaista da se nisu tada udružile i stigle u Goražde snage, jedinice i antifašisti, onda bi sigurno i ono ostalo stanovništvo stradalo. Činjenica preko koje ne treba prelaziti, pogotovo danas kada mnogi pokušavaju da izjednače borce protiv fašizma i njihovi slugu, da su oni bili antifašisti, i ako se nastavi tako raditi, onda zaista je tragično. Ne samo to što se radi, nego u budućnosti ništa dobrog nam ne može doći. Sa glavnog gradskog mosta Alije Izetbegovića brojni stanovnici i delegacije antifašističkih udruženja u rijeku Drinu spustili su 78 ruža u znak sjećanja na sve stradale u tom periodu.